meštani 5 sela sa desne strane Zapadne Morave dobili zdravu pijaću vodu. U sredu 23. oktobra u likovnom salonu od 12 do 14 sati bit će održan sajam zapošljavanja. Za četvrtak 24. oktobar zakazana 20. sednica opštinskog veća opštine Trstenik. Raspisan je javni poziv za evidentiranje poljoprivrednog zemljišta. U sredu jutro hladno, tokom dana sunčano, temperatura do 22 stepena. Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju Dnevnik na programu Radio Televizije Trstenik. Moje ime je Aleksandar Đalić. Početkom 90. godina voda sa seoskih bunara u Počekovini proglašena je tehničkom. 2018. godine započete gradnja magistralnog cevovoda koja omogućava povezivanje sela sa desne strane Zapadne Morave na izvorište Zvezdan, čija izgradnja koštala 80 miliona dinara, a sredstva su obezbeđene iz opštinskog budžeta i od strane Direkcije za vode. Rezervoar u Počekovini od 250 metra kubnih finansirala je opština Trstenik izdvojivši 15,5 miliona dinara. Izgrađena je booster stanica od 5 miliona dinara, zamenjen deo cevovoda i urađena automatizacija. Nakon dobijanja rezultata ispitivanja vode, Zavod za javno zdravlje iz Kruševca potvrdio je da je voda u Počekovini ispravna i da su se stekli uslovi da se oko 4000 stanovnika priključi na izvorište Zvezdan. Zdravu pijaću vodu dobijaju pored Počekovine Lopaš, Kamenjača i Ribnik, istakla je Milena Turk, predsednica opštine Trstenik, prilikom puštenja u rad rezervoara u Počekovini. Do sada smo uložili oko 130 miliona dinara u projekat vodosnabdevanja naselja sa desne strane reke i radovi su započeli 2018. godine uz pripremu dokumentacije, magistralnog cevovoda, nadalje smo radili rezervoar, booster stanicu i evo danas su se stekli uslovi da Počekovina, Ribnik, Lopaš i Kamenjača dobiju zdravu pijaću vodu sa izvorišta Zvezdan. Ovde živi oko 4000 stanovnika, dobili smo potvrdu Zavoda za javno zdravlje da je voda ispravna i ovo je zaista istorijski trenutak, jer posle 90. godina kada je ovde voda proglašena tehničkom i nije bila dakle za upotrebu, stekli su se uslovi da uredimo to vodosnabdevanje, da Komstan upravlja izvorištem i da zaista stanovnici mogu biti sigurni da koriste zdravu pijaću vodu. U toku su radovi na rezervoaru u Odžacima, koje takođe finansiramo delom iz opštinskog budžeta, delom kroz projekat Ministarstva lokalne samouprave, ali intenzivno radimo na infrastrukturi koja je preduslov da zapravo i poteče voda kroz ova naselja. Prošle godine smo radili sekundarnu vodovodnu mrežu, taj deo infrastrukture je zadovoljen, ali ne odustajemo i dalje projektujemo izvorišta i mrežu tamo gde je nema kako bismo obezbedili uslove da se i ostala sela, naročito sa leve strane reke, priključe na uredno vodosnabdevanje. Za četvrtak 24. oktobar sa početkom u 9 sati zakazane 20. sednica opštinskog veća opštine Trstenik. Članovi veća će na dnevnom redu razmatrati 20 tačaka, među kojima su najvažnije tromesečni izveštaj za treći kvartal javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta, izveštaj o tromesečnoj realizaciji programa sportskih klubova kojemu su odobrena sredstva iz budžeta opštine Trstenik za 2024. godinu, izmene finansijskih planova osnovnih škola, kao i druga važna pitanja i odluke. A u sredu 23. oktobra u likovnom salonu Doma kulture od 12 do 14 sati bit će održan sajam zapošljavanja. Organizatori sajma na kome će se predstaviti naše najznačajnije privatne društvene firme i udruženje preduzetnika iz Trstenika u saradnji sa opštinom Trstenik i Nacionalnom službom za zapošljavanje filijala Kruševac. Ovaj događaj predstavlja važnu priliku za sve one koji traže posao, ali i za poslodavce koji su u potrazi za kvalifikovanim kadrovima. Na sajmu će se predstaviti desetak poslodavaca koji će ponuditi više od 100 radnih mesta. Najveća potražnja biće za radnicima mašinske, metalske, elektro i građevinske struke na različitim nivoima kvalifikacija, kao i za vozačima, CNC operaterima i radnicima za rad u proizvodnji. Ovaj događaj će omogućiti kandidatima direktan kontakt sa poslodavcima i šansu da odmah konkurišu za željene radna mesta. Svečano otvaranje sajma planirano je za 12 časova, a prisustovaće predstavnici Nacionalne službe za zapošljavanje i lokalne samouprave opštine Trstenik. Ovaj sajam je odlična prilika za one koji žele da se informišu o aktivnim potrebama tržišta rada, ali i da unaprede svoje šanse za zaposlenje u lokalnoj zajednici. Ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović poručila je da je potrebno pojačati sve metode borbe protiv vršnjačkog nasilja, kao i da se stvaraju uslovi za nultu toleranciju na nasilje.
Nasilje, bilo ga je svuda, nikada ne možemo da se pomirimo sa tim kad se dogodi. U konkretnom slučaju nećemo naravno otkrivati naročito osetljive podatke o detetu, ali jeste jedno dete nanelo povrede koje nisu po život opasne i koje su sanirane na adekvatan način u zdravstvenoj ustanovi. Drugom detetu, naravno da i škole i centar za socijalni rad imaju ovde mnogo posla, da su zdravstvene ustanove uradile svoj deo posla i da mi kao ministarstvo na takve primere gledamo na način da moramo još više pojačati sve metode borbe protiv nasilja i htenja da stvaramo uslove za nultu toleranciju na nasilje. U srednjoj školi Ušće u Trsteniku održano predavanje na temu Stop vršnjačkom nasilju. Razmimoilaženja, konflikti, nesporazumi sastavni su deo odrastanja. Fenomeni koji, iako neprijatni, spadaju u normalan razvojni proces svakog deteta. Bez obzira na generaciju koju upitate, mlade, osobe srednje godine ili starije, svi će vam reći da su iskusili ove trenutke tokom svog detinjstva. Međutim, vršnjačko nasilje predstavlja fenomen koji se kategorički razlikuje od ovih uobičajenih dečjih sukoba i nikako se ne sme prenebregavati. U srednjoj školi Ušće u Trsteniku održano je predavanje pod nazivom Stop vršnjačkom nasilju. Danas realizacija druge faze projekta u vezi srednjoškolskog nasilja koji je Fakultet za poslovne studije i pravo i Fakultet za informacijone tehnologije i inženjerstvo u saradnji sa srednjom školom iz Beograda, odeljenje Kruševac, Trstenik i naravno Beograd, uradilo istraživanje na temu srednjoškolskog nasilja koje je prijavljeno Ministarstvu za nauku, tehnološki razvoj i inovacije. Mi smo taj projekat dobili. Prošle godine smo izvršili dijagnosticiranje nasilja u 4 regije, da tako kažem, Sombor, Leskovac, Kruševac, Trstenik i Beograd. I na bazi toga smo došli do određenih rezultata koje ćemo danas prezentovati i akcenat ćemo dati na prevenciju, znači nasilja. Iz tog istraživanja vidimo da mnoge stvari nisu dorađene, nejasne su, postoje određene praznine i akcenat je na onome šta škola može da uradi u vezi toga. Videli smo i da je veliko interesovanje učenika za ovo današnje predavanje. Da, današnje predavanje i današnju raspravu, znači, prate učenici ovde u Trsteniku uživo, a isto tako i učenici u Beogradu i Kruševcu, uz uključenje i učenika iz Sombora i Leskovca, odnosno, tačnije rečeno, iz Lebana. Hteli smo da kroz ovo istraživanje utvrdimo da li postoje značajna razlika u nasilju između severa i juga Srbije, između ruralnih i urbanih sredina i naravno kakvi su stavovi nastavnika i roditelja, odnosno učenika po pitanju nasilja. Došli smo do relevantnih podataka koje ćemo prezentovati, znači, ministarstvu i nadam se da će se neke od tih naših preporuka uzeti u obzir. Da bismo efikasno radili na prevenciji i suzbijanju vršnjačkog nasilja, ključni su kontinuirana edukacija, podrška i odgovorno reagovanje na svaku instancu nasilja. Iznad svega značajno je uspostaviti otvorenu liniju komunikacije sa decom. Kada se suočimo sa pojavom vršnjačkog nasilja, naša uloga kao odraslih osoba i odgovornih članova društva jeste da pružimo deci priliku da ih čujemo, da ne umanjujemo njihove probleme i da odgovorimo na situaciju na smiren i adekvatan način. Udruženje radnika socijalne zaštite, čiji je član dugogodišnji direktor Centra za socijalni rad u Trsteniku Dragojlo Minić, sprovodi aktivnosti i programe za poboljšanje položaja starih osoba. Dokle su stigli u realizaciji tih aktivnosti, čućemo upravo od Dragojla Minića. Udruženje stručnih radnika socijalne zaštite, koje funkcioniše do perfekcije, je formiralo radnu grupu koja će da se bavi projektnim aktivnostima radi zaštite društvene zaštite brige o starijim i penzionerima. Taj projekat, ekipa, ta radna grupa sačinjava 7 članova među kojim sam i ja. Urađen je projekat, a program je akreditovan, autori tog programa su Nada Šarac, specijalni pedagog Žika Gajić i Momir Borić, a mi smo članovi koji treba da implementiramo taj program, projekat. Biće to nešto
izuzetno korisno, izuzetno sadržajno. Čini mi se, odnosno ne čini mi se, nego bit će i prilike da i ovde u Trsteniku održimo jedan sastanak, pa možete napraviti intervju sa autorom, odnosno autorkom tog programa, ali ono što sam siguran da će to biti korisno za penzionere i starije, ali plan je i druge korisničke grupe. Samo da napomenem, takođe tiče se osnivanja nekih volonterskih centara u lokalnim zajednicama i bez improvizacije. Prosto sve što se napiše mora da se prati i da se poštuju pravila i procedure. Pa dokle se stiglo sa tim i kada možemo da očekujemo da to možda bude prihvaćeno i primenjeno? Pa sad već idu istraživanju desetak lokalnih zajednica, da vidimo kako će biti to prihvaćeno i implementacija se očekuje već sledeće godine, vrlo brzo. Program je, kažem, akreditovan i krećemo u aktivnosti. Uspostavljanje režima obustave saobraćaja u Trsteniku, ulica Ljubostinska, za vreme izvođenja radova na katastarskoj parceli 5381 katastarska opština Trstenika, sve u skladu sa rešenjem opštinske uprave Trstenik, odsek za urbanizam, građevinarstvo, imovinsko-pravne i stambene poslove. Predviđeno je da radovi traju 4 do 5 sedmica. Zatvaranje će se odnositi samo na saobraćaj motornih vozila, dok će za pešake kroz gradilište biti organizovan otvoreni koridor prema projektu TMP. Saobraćaj motornih vozila odvijaće se alternativnim putem. Raskrsnica ulice doktora Radomira Milunovića, Mure i braće Jugovića, ulica braće Jugovića, državni put IIA 188, ulica Srete Nađića, državni put IIA 187, raskrsnica Ljubostinske ulice i državnog puta IIA 187. Prelazimo na najvažnije vesti iz zemlje i sveta. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ocenio je da je za Srbiju uspostavljene trilateralne saradnje u oblasti imigracija, kako istakao, sa prijateljskim zemljama Slovačkom i Mađarskom, od velike važnosti. Predsednik Aleksandar Vučić rekao je da se sa predsednikom Rusije Vladimirom Putinom imao dobar razgovor i da su dogovorene dobre cene gasa za Srbiju. Rekao sa Putinu da imamo dogovorene posete, a i da nije tako, bilo bi mi teško da dođem na summit BRICS-a, ali ćemo poslati delegaciju, rekao je Vučić. Komentarišeći projekat Jadar, rekao je da se nada da će se Srbija izboriti čak i za vlasnički udeo u tom projektu, najavio nove finansijske zakone i ograničenje kamatnih stopa, kao i rekonstrukciju vlade između marta i juna meseca. Kurti je pro forme prihvatio ulazak srpske robe na Kosovo i Metohiju, zato kamioni danima čekaju, naglasio predsednik. Pomoćnik američkog državnog sekretara za Evropu i Euroaziju James O'Brien izjavio je u Prištini da očekuje da će privremene prištinske institucije kojima rukovodi Albin Kurti uputiti nadležnom sudu na razmatranje nacrt zakona zajednice opština sa srpskom većinom. Objasnili da su udruženja poput zajednice srpskih opština veoma često u Evropi, da takvih zajednica postoji preko 400. Ne prestaju borbe na Bliskom istoku. Visoki zvaničnik Hamasa Khaled Mashal izjavio da će otpor Izraelu na kraju dovesti do pada izraelskog režima, a sa druge strane izraelski premijer Benjamin Netanjahu je ocenio i da će se sastajanjem sa američkim državnim sekretarom Antonijem Blinkenom u Jerusalimu uspostaviti dobra saradnja. Rat u Ukrajini ušao 972. dan. Nastavljeni su ponoćni napadi Rusije i Ukrajine. Dronovi kijevske vojske su tokom noći izazvali eksploziju i požar u fabrici za proizvodnju etanola i oštetili još dva preduzeća za proizvodnju alkohola u Rusiji, saopštili su zvaničnici Moskve. Načelnik Sumske oblasti izvestio je da su tri osobe poginule u ruskom udaru na stambeno naselje u Sumiju. Raspisan je javni poziv za evidentiranje faktičkog evidentiranja poljoprivrednog zemljišta. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Uprava za agrarna plaćanja, poziva poljoprivredne proizvođače da izvrše evidentiranje poljoprivrednog zemljišta koje faktički obrađuju, a bez regulisanog pravnog osnova, sa pretpostavljenim vlasnikom. Poljoprivrednici u evidenciji mogu uneti poljoprivredno zemljište koje faktički obrađuju u komasacionom području, a što se može potvrditi zapisnikom o utvrđivanju faktičkog stanja komisije za komasaciju jedinice lokalne samouprave.
Poljoprivredno zemljište koje faktički obrađuju, a gde je za upisanog vlasnika poljoprivrednog zemljišta u toku ostavinski postupak, a pretpostavljeni vlasnik ne raspolaže pravosnažnim sudskom odlukom o sticanju predmetne nepokretnosti, odnosno nije upisan u javni registar katastra nepokretnosti kao vlasnik i ne protivi se da poljoprivrednik koji evidentira zemljište u tekućoj godini obrađuje predmetno poljoprivredno zemljište. Gost jutarnjeg programa televizije Trstenik bio je Dejan Jovanović, rukovodilac kulturno-etničkog društva Medveđe iz Medveđe i sa njime smo između ostalog razgovarali o aktivnostima ovog društva u prethodnom periodu. Mi uglavnom često u bližoj široj okolini održavamo koncerte. Imamo krug prijatelja kod kojih idemo i koje često i pozivamo kod nas na koncerte. Što se tiče društva, još pre 5-6-7 godina uzeli smo treće mesto na završnoj smotri seoskih kulturno-umetničkih društava u Pličevcu, što je presedan bio zato što smo imali najmlađu ekipu sa nepunih 15 godina koja je tada nastupala. Inače, iskoristimo priliku da odemo i van granica naše zemlje. Skoro smo se vratili iz Makedonije, bili smo kod naših prijatelja folklornog ansambla Ljupčo Santovi Zorizarija na dane Kočanskog Oriza, gde već treći put nastupamo kao na poziv. Inače, prelepo smo se proveli i oni su nama česti i dragi gosti na našem koncertu. To je lepo, pored negovanja, da kažem, te tradicije naše i ta druženja i putovanja, svakako svakom mladom čoveku donosi nešto novo i lepo i neko pamćenje u nekim kasnijim godinama i starim danima, a i oni stariji sigurno vole da putuju i da se druže. Pa naravno, svi koji su se bavili time i prestali često pominju ta dešavanja, anegdote, događaje. Naravno, posebno to znači za mladu decu koja, baveći se folklorom, upoznaju mnoge ljude, druge narode, nacije, druge zemlje, prijatelje širom naše zemlje, pa i tako preko granice, tako da mnogo benefite ima, pored onog zdravstvenog i socijalnog pogleda na svet. Film Čika Boža, priče iz Zvinskog podruma učeničke sekcije Mika Đorđević srednje škole Brus osvaja drugo mesto na Republičkom memorijalnom festivalu Filmić Filmić, kratkog dokumentarnog učeničkog filma održanog u Velikoj Plani. Film Čika Boža, priče iz Zvinskog podruma učeničke sekcije Mika Đorđević srednje škole Brus osvojio je drugo mesto na Republičkom memorijalnom festivalu Filić Filmić, kratkog dokumentarnog učeničkog filma održanom u Velikoj Plani. Ovo je treća nagrada bruskih srednjoškolaca sa festivala, rekao je mentor na filmu i profesor srednje škole Mladen Tošev. Snimili smo film o Boži Popoviću, čuvenom vinaru iz Botunje, koji je poznat maltene u cijeloj Srbiji. Mnoge njegove etape u proizvodnji vina su maltene decenijima, da ne kažem vekovima stare. To je taj susret tih modernih informacionih tehnologija i te neke srpske tradicije, odnosno tradicije našeg kraja, gde su se učenici zaista dobro snašnim. Četvrti po redu festival održava se u znak sećanja na mladog Stefana Filića, čije je jedan od hobija bio snimanje kratkih filmova, a koji je tragično stradao u februaru 2020. godine. Učenici su snimanjem filma stekli mnogo iskustva, a nagrada je, kako kažu, samo potvrda da rade dobru stvar. Ja sam Ina Petrović, učenica četvrte godine srednje škole Brus. Zajedno sa drugaricama iz odjeljenja mi pevamo u svakom filmu i dodajemo na važnosti filma. Drago mi je što učestvujemo svaki put na ovom festivalu, jer na neki način odajemo počast i priznanje Stefanu Filiću i veliko poštovanje tako iskazujemo prema njemu i nadamo se da će i sledeće generacije ići našim stopama i učestvovati svake godine. Moje ime je Vanja Vidović, po treći put učestvujem na festivalu Filić Filmić. Uključen sam u snimanje kadrova, u montažu filma, tako da zajedno svi biramo te kadrove, pišemo scenario, zajedno sklapamo, biramo svi zajedno muziku
i eto, vrlo mi je drago što je još jedan naš film prepoznat i ponovo uspešan na još jednom festivalu. Srednjoškolski studio za kompjutersku animaciju Mika Đorđević godinama radi na unapređenju digitalne kompetencije učenika, dodaje profesor Tošev. Studio za kompjutersku animaciju i film Mika Đorđević funkcioniš u našoj školi kao sekcija i objedinjuje znanja, vištine i sposobnosti koje učenici stiču pretežno iz predmeta primjena računara u gimnaziji za učenike sa posebnim sposobnostima za informatiku i računarstvo. Najviši cilj je da promovišemo prirodne lepote i kulturno-istorijsko nasljeđe Bruskog kraja. Mi se trudimo da naši filmovi ne samo da beleže i ostavljaju trag o tim mestima, već i o ljudima, tako da beležimo i priče tih ljudi koji su karakteristični po mnogo čemu i na taj način ističemo tu lokal patriotsku komponentu. Srednjoškolcu u narednom periodu očekuje snimanje novih filmova. Bavit će se Ćelijskim jezerom, a u saradnji sa nastavnikom srpskog jezika u penziji Miroslavom Vučkovićem izučavaće i Blaževački kraj. U sredu, 23. oktobra, u vremenu od 9 do 10 sati, bez električne energije biće deo naseljenog mesta Donji Ribnik. U vremenu od 10.30 do 14.30 električnu energiju neće imati potrošači iz naseljenog mesta Stopanja, iza zdravstvene stanice i prema Bresnom polju. Tokom prethodnog dana u Republici Srbiji dogodili su se 98 saobraćajne nezgode, teške povrede zadobilo 9 lica. Za prvih 9 meseci saobraćajna policija sankcionisala preko 2200 prekršaja nasilničke vožnje, koje predstavlja grubo kršenje propisa bez pokazivanja obzira prema ostalim učesnicima u saobraćaju. Imajući u vidu da se i dalje svakodnevno dešavaju nezgode sa pešacima, napominjemo da sledi dan sa kraćim obdanicom i da su noćnim uslovima pešaci u tamnoj odeći jedva uočljivi, shodno je čemu neophodno da vozači pokažu dodatnu pažnju i obzir u naselju, naročito u blizini pešačkih prelaza, gde uvijek treba očekivati pešaka. Takođe, apeluje se da pešaci koriste retroreflektujuće materijale kako bi bili uočljivi da stupaju na kolovoz tek kada su sigurni da ih je vozač primetio i počeo da koči ili je već zaustavio vozilo. Poštujte propise, ne zbog moguće sankcije, već kako biste sačuvali svoje i živote drugih učesnika u saobraćaju. Sponzor vremenske prognoze MG Mivela. U sredu jutro hladno po kotlinama, dolinama i visoravnima mestimično i maglovito, u većem delu u slab prizemni mraz, a na jugu i jugoistoku Srbije očekuje se slab mraz i na 2 metra visine. Tokom dana iznad većeg dela pretežno sunčano. Vetar slab i umeren u skretanju na severni i severno-zapadni. Najniža temperatura od minus 1 do 9, a najviša od 18 do 22 stepena. U četvrtak jutro hladno, ponegde u slab prizemni mraz, u toku dana umereno do potpuno oblačno, na krajnjem severu Vojvodine ponegde sa slabom kišom. Vetar slab i umeren, severni i severno-istočni, u košarskom području u postepenom skretanju na jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 9, a najviša dnevna od 17 do 20 stepeni. Ponoćni ekspres, očevi i sinovi bluza, kongres rock majstora, zvuci Mediterana, ritam Brazila, muzika za sve generacije. Večernji program Trstenik, grad koji volim, donosi nešto novo za celi region. Bratislav Stojanović, autor muzičke emisije Jukebox, u saradnji sa radiotelevizijom Trstenik, priprema ekskluzivni muzički program od ponoći do jutra. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju Dnevnik na programu radio televizije Trstenik. Prijatno i svako dobro i budite dalje uz naš program.